Dobro veče, poštovani gledaoci u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Minibus sa radnicima rudnika i termoelektrane Gacko sleti u Gračanicu. Još traje potraga za dvojicom radnika. Dodik, odustajanje Moskve od Južnog toka, dramatična vijest. SNSD bliže odluci da ne bude dio vlasti na nivou BiH. Mandatarka Željka Cvijanović započela konsultacije za sastav nove vlade Republike Srpske. Poljoprivrednici prijete tužbama. Dačić, osuđujte Šešelja, ali ne i Srbiju. Svijet. Islamisti pogubili radnike kamenoloma u Keniji. Sutra kiša, popodne razvedravanje. Više stotina ljudi od jutros tragaju za radnicima rudnika i termoelektrane Gacko, Slobodanom Žarkovićem i Milojem Miletićem, koji se vode kao nestali nakon nesreće minibusa koji je pao u rijeku Gračanicu. Minibus Jugoprivoza Gacko je prevozio šestoricu radnika rudnika i termoelektrane Gacko, ali ga je prilikom prelaska na bujale rijeke Gračanice zahvatila bujica. Četvorica radnika su se spasila iskočivši iz vozila u rijeku. Prema izjavama radnika koji su uspjeli da se spasu, bujica je bila toliko jaka da je nosila minibus nekoliko stotina metara koji je uz pomoć bagera izvučen na obalu. Goran Subotić, koji je preživio nesreću, priča šta se dogodilo. Ušao je u vodu, nismo mogli dalje, ni naprijed, ni nazad. Ta prelaznica nije obezbijeđena ogradom, sad da li je to pravilo, nije, ja ne znam. I zapeli smo za jedan kolac koji, ne znam, koji vjerovatno služi kao orijentir za širinu te prelaznice. Međutim, tolika je matica jaka bila da je autobus, znači taj minibus je pokrenula mimo te prelaznice i mi smo skakali u vodu. Kako navode iz Trebinjskog okružnog tužilaštva, protiv vozača minibusa Borislava Ivaniševića biće podnesena prijava zbog izazivanja opšte opasnosti jer je prevezao minibus preko nedozvoljenog prijelaza umjesto mostom koji se nalazi u blizini. Na mjesto nesreće jutro se izašao i okružni javni tužilac, a izvršni direktor rudnika Srđan Milović izjavio je da su u potragu uključeni i ronioci specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske iz Banja Luke, te više stotina radnika, četa za spasavanje, planinari i izviđački odred iz Gacka. Jutro su oko 6.40 se desila ta tragedija, znači kombi koji je prevozio radnike na radilište firme Jugoprevoz Gacko je prešao preko jedne prelaznice na rijeci Gračanici, uhvatila ga je bujica, ponijela, u njemu se nalazilo 6 radnika i vozač, znači 5 lica je uspjelo napustiti kombi, za dva lica još tragamo dva naša radnika. Za ovu nesreću mnogi u Rite Gacko okrivljuju jako nevrijeme koje je juče i sinoć pogodilo teritoriju opštine Gacko, koje je izazvalo i prekid na magistralnom putu Gacko-Foča, na kome se nešto poslije jedan čas poslije ponoći između dva tunela na prevoju Čemerno obrušilo oko 150 kubika čvrstog materijala. Napominjemo da potraga za nestalim radnicima rudnika i termoelektrane Gacko još traje. 5 radnika dobojskog preduzeća Trgotrans jutros je evakuisano tokom radova na uređenju korita rijeke Bosne u dobojskom naselju Barem zbog porasta vodostaja. Akciju spasavanja izveli su pripadnici jedinice za podršku Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i teritorijalne vatrogasne jedinice Doboj. Vlasnik Trgotranska Ratko Močić potvrdio je da je riječ o 5 radnika koji su angažovani na uređenju korita rijeke Bosne nakon majskih poplava. Na najave iz Ruske federacije da odustaje od projekta Južni tok, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je rekao da vjeruje da odluka o odustajanju Rusije od izgradnje gasovoda Južni tok nije trajna, jer je u taj projekat uloženo mnogo novca. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je u izjavi novinarima u Banja Luci rekao da odustajanje od izgradnje Južnog toka nije dobra vijest, te je naglasio da je Republika Srpska izgradnjom Južnog toka trebalo da završi dva važna pitanja, snabdjevanje gasom za stanovništvo i privredu i izgradnju dvije termoelektrane. On je napomenuo i da će Srpska nastaviti da se priprema za izgradnju gasovoda, jer vjeruje da će do izgradnje ipak doći. Ja vjerujem da to nije trajno donešena odluka, jer znam da se mnogo već novca uložilo u Južni tok i da taj novac ne bi trebao da bude izgubljen. S druge strane, mislim da nije fer od Evropske unije što ovo radi. I naravno da ja razumijem šta strateški interes.
Malo sam se raspitao i onog načina koji je građen sjeverni tok, na isti način se gradi južni tok. Jer to znači da neko u Evropi može da bude privilegovan, ima gas, a mi ovdje da nemamo gas. To je ogroman problem sada za nas ovdje, jer gubimo te značajne investicije koje dosežu preko 2 milijarde eura. A nismo imali priliku da na to utječemo ni na koji način. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da nije srećan zbog izjavi predsjednika Rusije Vladimira Putina da se na projekat Južni tok stavlja tačka, te da je još manje srećan zbog izjavi predsjednika upravnog odbora Gazproma Alekseja Millera, koji je rekao da je projekat Južni tok zatvoren i da će ta firma graditi novi gasovod ka Turskoj. Srbija nije ništa uradila da se doprinese takvoj odluci. Sad, da li će se evrofili, rusofili međusobno optuživati u Srbiji ko je tu zašta kriv i kako je kriv, sigurno je da mi nismo ni zašto krivi. 6 godina je država Srbije uložila, više od 6 godina, gotovo 7 godina je država Srbija uložila u taj projekat. Mnogo truda, mnogo rada od tih prvih potpisa kojima su prisustvovali Tadić i Koštunica do danas. Mi mislimo da je to dobar projekat bio za Srbiju. Nismo ga se odricali ni pod najtežim mogućim pritiscima. Plaćamo cenu sukobima velikih, ali i građani Srbije ne moraju da brinu ni ove zime, a ne sljedećih zima. Mi ćemo uspjeti da to rešimo u najboljem interesu naših građana. A da li bi bilo bolje da imamo Južni tok? Svakako da bi bilo bolje. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić izjavio u Briselu da bi Rusija i Evropska unija trebalo da preispitaju stavove o Južnom toku, jer je riječ o projektu koji je koristan za obe strane. Građani Južne Evrope, Jugoistočne Evrope imaju ista prava kao i građani Centralne i Severne Evrope koji su tako nešto slično uradili sa Rusijom i mi tražimo ravnopravan tretman. Zato pozivamo i da se još jednom preispita jedna takva odluka, jer mi smo zaista mnogo smo u taj projekat pažnje i uopšte očekivanja i mnogo truda uložili da bi se od njega tako lako odustali. Hrvatski član predsjedništva BiH Dragan Čović ocjenio je da je Bosna i Hercegovina u ovom slučaju premala da bi uticala na odnose na međunarodnoj sceni. Ja osobno mislim da je šteta za Bosnu i Hercegovinu da bilo koji projekat i prometni i energetski osobito ne ide upravo preko Bosne i Hercegovine. Time bi se apsolutno digala razna kvalitete života u Bosni i Hercegovini. Član predsjedništva Partije demokratskog progresa Aleksandar Golijanin, komentarišući najavu gašenja izgradnje gasovoda Južni tok, rekao je danas u Istočnom Sarajevu da taj projekat ne bi imao nikakve pozitivne efekte za Srpsku, te da je još prije mjesec dana najavljivao da od toga neće biti ništa. Taj projekat nije prihvaćen od strane Evropske unije, njegov glavni zadatak je da obezbijedi energetsku stabilnost zapadne Evrope i ti ljudi su rekli da im to ne treba. Golema se priča motala u Republici Srpskoj da će se tu otvarati niz radnih mjesta, da će to imati jako povoljne ekonomske efekte, međutim to je još jedna bila šarena laža ovog režima i jedna predstava i zabava za ovaj narod. Juče je predsjednik Rusije Vladimir Putin tokom posjete Ankari rekao da Rusija u aktuelnim uslovima ne može da nastavi sa realizacijom Južnog toka, uzimajući u obzir činjenicu da do sada nisu dobili dozvolu iz Bugarske o gradnji tog gasovoda. SNSD je sve bliže odluci da ne učestvuje u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, dok će HDZ u svakoj varijanti biti dio nje, poručili su nakon današnjeg sastanka u Banja Luci lideri ove dvije partije, Milorad Dodik i Dragan Čović. Konstatovali su da je potrebno što prije riješiti proces formiranja vlasti na svim nivoima. Sve je očiglednije da SNSD neće učestovati u vlasti na nivou BiH, bar je tako na današnjoj konferenciji za novinare rekao liderove stranke Milorad Dodik nakon sastanka sa predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem. Poručuje da je njegova partija legitimni predstavnik srpskog naroda i Republike Srpske na nivou BiH, ali da je bliže odluci da ne učestvuje u vlasti na tom nivou. Nama je lakše da nemamo odgovornosti za te procese tamo. Kao politička partija i niko ne može očekivati da ćemo ih aplaudirati. To je skupštinskoj većini, koja se tamo bude eventualno formirala, Bosić, Bakir, Izetbegović i ostali. To neće sigurno biti aplaudiranje i mi ćemo imati ovdje priliku možda da sa manje, naravno sasvim manje odgovornosti, otvoreno da kažem, i zainteresovanost za Bosnu i Hercegovinu, vodimo politike koje su danas autentične. Ističe Dodik da on ne zavisi od milostinje Bakira Izetbegovića niti Dragana Čovića, da li će njegova partija biti u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Milostinja me ne interese Bakira Izetbegovića, ja nisam čuo da on baš toliko milostiju, da sad od njega zavisi. Kad bi zavisio od njega, ja ne bi išao tamo. Ja idem tamo zato što to je odlučio, ovdje se u Republici Srpskoj, a ne odlučuje Bakira Izetbegović, koga će on uvesti.
On kalkuliše na način da je, kao što je rečeno, da su ovi mekši, da bi osjeće eto, neki normalniji ljudi koji će prihvatiti neke ideje koje on žele da... A ideje slušamo svaki dan. I pored najavljene dobre saradnje za Čovića nije problem koji na vlasti te naglašava da će HDZ BiH u svim varijantama biti dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Podsjeća da potpisnici Sarajevskog sporazuma imaju matematičku većinu. Najavio je i za sutra razgovor sa zamjenikom predsjednika SDA Bakirom Izetbegovićem kako bi se, kako kaže, otklonio zastoj u formiranju vlasti na nekim županijama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Meni se čini da je ovo jedini ispravan put. Jer ovo su legitimni predstavnici jednog, drugog i trećeg naroda i ono što su nama često ili meni često govorili da to bože mi biramo ko će doći iz Republike Srpske. Ne, to je odlučio predstavnici Republike Srpske, srpski narod, odnosno građani Republike Srpske i to je tako. Da je odlučio drugačije na izborima, mi bi se opet ponašali na sličan način. I Čović i Dodik danas u Banja Luci ponovili da je njihova saradnja neupitna i da legitimni predstavnici svih naroda treba da budu zastupljeni u vlasti. Mandatarka Željka Cvijanović započela je danas konsultacije za sastav nove vlade. Ona se danas sastala sa predstavnicima organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, Saveznom sindikata, Unije poslodavaca i Privredne komore Srpske. Svi su iznijeli niz starih zahtjeva koji nisu ispunjeni u protekle 4 godine. Od buduće premijerke dobili su nova obećanja. Stari zahtjevi u novom ruhu i najnovije obećanja iz vlade. Podržavamo mandatarku i želimo da bude novi predsjednik vlade Srpske, pohvalio je Cvijanovićevu predstavnik logoraša Branislav Dukić. Na današnjim konsultacijama spomenuo je krst na Zlatištu. Logoraši žele da se na tom mjestu podigne spomenik u pomen preko 6600 ubijenih Srba, a o uklanjanju sadašnjeg krsta Dukić poručuje. Mi smo bili kod predsjednice vlade, a ne kod predsjednika opštine. Prema tome, ovdje će institucija Republike Srpske donositi odluku, a ne pojedine opštine i pojedinci. Iz organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila očekuju da im budu ispunjena 2 odavno poznata zahtjeva. Da Republika Srpska svojim zaključkom omogući, jer smo sve pripremili pravno, organizacijom i financijski, da se otpočne sa identifikacijom u 3 spomen kosturnice gdje se nalazi 657 tijela i to je za nas vrlo važno, to je ohrabrenje za porodice da se zaista ta opstrukcija u institutu i međunarodnoj komisiji prekine bar u ovom dijelu. I drugi prioritet, između ostalih 10, je zapošljavanje djece koje je dosta uspješno započeto. Prioritetno zapošljavanje ratnih vojnih invalida i to je već nešto rađeno na to. Nadamo se da u 2015. godini da će doći do pomaka. Isto tako da se po pitanju stambenog zbrinjavanja svi oni ratni vojni invalidi od 1. do 4. kategorije koji nisu ušli u program stambenog zbrinjavanja 2008. godine da se raspiše ponovo javni poziv. Sindikalci su zahtjeve koje su uputili predsjedniku Srpske danas ponovili mandataru. Traže da učestvuju u odabiru ministra rada, ali i da se riješi problem nezaposlenosti, prava radnika, isplate plata te povezivanja radnog staža. Ne postoji ni jedan razlog zbog kojeg treba napadati na postojeći zakon o radu, rekla je predsjednik Saveza sindikata Ranka Mišić. Zakon o radu nije prepreka novom zapošljavanju, zakon o radu nije prepreka otpuštanju radnika koji su stekli uslove za to, zakon o radu nije prepreka za investicije bilo strane, bilo domaće i naš zakon o radu je moderniji od zakona koji je donijela Republika Srbija ovih dana. Dakle, vrlo jasno smo rekli, nema priče o zakonu o radu. A s druge strane, kontru sindikalcima i dalje zadaju poslodavci, očekuju novi zakon o radu jer je postojeći, kažu, prevaziđen. Da on više nema mogućnosti ništa da se u njega upiše, da nema nikakvu mogućnost izmjene, jednostavno da ne odgovara ni vremenu, ni prostoru u kojem se nalazimo, niti brzoj fluktuaciji radne snage i svega onoga što poslodavci danas trebaju. Znači, to je osnova, na kraju krajeva stari već 13 godina. Poslodavci traže i refinansiranje javnog duga, zaštitu domaće proizvodnje kao i nenamještene javne nabavke. Privrednici imaju svoje brojne zahtjeve, među kojima je također novi zakon o radu. Uglavnom se odnosi na fiskalno rasterećenje privrede, parafiskalna rasterećenja, na suzbijanje sive ekonomije, na izmjene određenih zakona, zakona o dječjem dohotku gdje bismo teret skinuli sa poslodavca i prenijeli na zajednicu, naravno uz traženje načina kako to isfinansirati. Zatim donošenje novog zakona o radu kojim bi se
regulisala niz stvari u smislu i brže i bolje pokretljivosti radne snage i zapošljavanja. Mandatar za sastav nove vlade Željka Cvijanović nije davala izjave nakon današnjih sastanaka. Sutra će Cvijanovićeva imati konsultacije sa predstavnicima parlamentarnih političkih partija, ali ne i sa opozicijom. Nakon formiranja vlade, aktualna vlast u Republici Srpskoj sprema poskupljenje struje za 20-25%, što će biti strašan udar na građane Republike Srpske, poručeno je danas iz PDP-a. U PDP-u naglašavaju da SNSD potpuno zloupotrebio javna preduzeća i institucije, kao što je Elektroprivreda Republike Srpske, koja mora biti oslonac razvoja Srpske, a sve u korist promocije svoje partije tokom proteklih izbora. Rudnik i termoelektrana Ugljevik u prvih 9 mjeseci ove godine imala je gubitak od 33 miliona maraka, rudnik i termoelektrana Gacko 24, a negativno su poslovale i elektrane Trebišnjica i Višegrad. Sve to je razlog, smatraju u PDP-u, što će građani od nove godine plaćati skuplju struju. A oni su u tom periodu upravo pred izbore zaposlili 1200 partijskih vojnika, čiji je zadatak bio da donesu od 25 do 30 glasova. I ova vlast i SNSD su potpuno zloupotrijebili javna preduzeća, javne institucije. Vlast SNSD-a sinhronizovano radi na razveljivanju elektroprivrede, a konačni epilog te priče bit će privatizacija. Propast elektroprivrede Republike Srpske doprinijeće i to što su, kako navode u PDP-u, na računima Bobar banke, državna preduzeća, pogotovo elektroprivreda, imali oročenih 14 miliona maraka i te pare nikada neće biti naplaćene. Spominjući Bobar banku, PDP postavlja pitanje SNSD-u da li je prinudna uprava u Bobar banci posljedica lošeg rada menadžmenta te banke ili je to dobro osmišljen prevarantski projekat aktualne vlasti. Ogroman državni novac iz investiciono-razvojne banke putem kredita preko Bobar banke plasiran pojedinim tajkunima, sinovima pojedinih visokih funkcionera Saveza nezavisnih socijaldemokrata i svih ostalih koji su bili vezani za vlast. I oni po onom principu koji se desio prije 15 godina, normalno, dobro izražiran, dobro osmišljenom, idu sad ka prinudnoj upravi u Bobar banci i njenoj potpunoj likvidaciji. Šta to znači? To znači da sredstva, državna sredstva u visini od 80-90 miliona maraka koji se nalaze na toj banci neće biti naplaćeni. I nije slučajno da je dozirano da se to odmah dešava posle izbora. Upravo taj novac koji je ispumpan iz Bobar banke poslužio je aktualnoj vlasti za kupovinu glasova, za promociju Saveza nezavisnih socijaldemokrata i eto da na ovaj način postignu taj rezultat. PDP napominje da se ove afere neće brzo završiti, te da će se njen konačan epilog desiti u onom momentu kada se promijeni vlast i kada na poziciju dođu oni koji budu željeli da istraže sve te afere. Na konstitutivnoj sjednici parlamenta Federacije BiH izabrani su predsjedavajući i potpredsjednici predstavničkog doma. Sa 58 za i 32 suzdržana za predsjednik ove institucije imenovan je Edin Mušić iz SDA. Za potpredsjednike parlamenta Federacije BiH izabrani su Marinko Čavara iz HDZ-a i Saša Mitrović iz Demokratske fronte. Nakon što su izabrani predsjednik i potpredsjednici, poslanici su sa 67 glasova za, 16 protiv i 2 suzdržana glasa izabrali radna tijela i komisije parlamenta. Pošto Dom naroda parlamenta Federacije BiH još nije formiran, sjednica je nakon 2,5 sata završena. Centralna izborna komisija BiH odlučila je danas u Sarajevu da prijevremeni izbori za načelnike opština Istočni Drvar i Domaljevac Šamac te prvi izbori u opštini Stanari budu održani u nedjelju 1. februara. Birači će u novo osnovanoj opštini Stanari prvi put birati odbornike u Skupštine opštine i načelnika opštine. Narodna skupština Republike Srpske početkom septembra na posebnoj sjednici usvojila je zakon kojim je osnovana opština Stanari. Izbori za načelnika Istočnog Drvara održavaju se nakon što su građani u avgustu opozvali do sadašnjeg načelnika Dragana Lukača iz SNSD-a, a za načelnika Domaljevca Šamca jer je Željko Josić iz HDZ-a 90. početkom izborne kampanje za ovogodišnje opšte izbore podnio ostavku na ovo mjesto. Izborni rokovi počinju od sutra, od kada političke stranke i nezavisni kandidati imaju 6 dana za podnošenje prijava za ovjeru.
Poljoprivrednici Republike Srpske i Federacije BiH mogli bi uskoro i da tuže Bosnu i Hercegovinu zbog nepreduzimanja određenih radnji vezanih za njihove zahtjeve prilikom protesta. Konkretno, ovo se odnosi na nezatvaranje graničnih prelaza Oraš, Izačić i Gorica, gdje se, kako navode, dešavaju krivične radnje prilikom uvoza. Evidentno je da se na krivičnim prilazima Oraš, Izačić i Gorica dešavaju određena krivična djela, prije svega nelegalni uvoz robe, kao i to da se ne plaćaju dadžbine prema državi, kaže predsjednik Udruženja mljekara Srpske Vladimir Usorac. Mi razmišljamo čak da tužimo državu Bosnu i Hercegovinu, da podnesemo krivičnu prijavu protiv države, a onda da sam tužilac kaže koja su to odgovorna lica koja nisu poduzela određene radnje, jer sam tužilac po saznanju o krivičnim djelima bio je dužan da poduzme odgovarajuće radnje. Nažalost, ni on još nije poduzeo ništa. Ako se u BiH ovakvim kriminalom krade preko 2 milijarde maraka, neko mora reagovati, podsjećaju poljoprivrednici, dodajući da bez obzira što trenutno ne protestuju, neće odustati od svojih zahtjeva. Ako ne reaguje niko, ja vjerujem da će reagovati narod. Onda ćemo mi da idemo u Sarajevo na Marin dvor i pored toga što sam ja uvijek protiv da se prave veliki skupovi, da se prave u velikim gradovima, gdje to može sve da izmakne kontroli, gdje može da padne, da kažem, ne daj Bože i nečija glava. Mi smo protiv da se slomi jedna grančica, mi smo ljudi domaćini. Ali mi ljudi domaćini ne možemo pustiti da naše domaćinstvo propadne. Želimo da proizvodimo, znamo da je naše kvalitetnije iz jednostavnog razloga. Evropska unija ne proizvodi proizvode po standardima Evropske unije za naše tržište. Oni proizvode po dosta lošim standardima i plasiraju nam. Zato nije ista cijena ni mesa, ni mesnih prerađevina, ni svi drugi u Bosni i Hercegovini i Evropskoj uniji. Mi ne možemo zabraniti uvoz i nismo protiv toga, međutim imaju mjere koje su dozvoljene, znači da u vrijeme našeg povrća, konkretno na primjer u vrijeme krompira, kad imamo krompira, kad imamo luk, da mi tada imamo dodatne prelimane koje će zaštititi domaćeg proizvođača. I tako poljoprivrednici ne odustaju lako od svojih zahtjeva, prije svega za uvođenje prelemana od 72 feninga na uvezeno mlijeko, zatim plavog dizela, rješavanje pitanja izvoza mlijeka u Europsku uniju i zatvaranje graničnih prelaza za izvoz i uvoz robe životinskog i biljnog porijekla Goricu, Izačić i Orašje. Pored toga tu je i zahtjev za uvođenje zaštitne cijene pri uvozu mlijeka i mesa u BiH, zatim da se sa Europskom unijom dogovore koridori izvoza u Tursku i Rusiju, te da dužina trajanja kredita za poljoprivrednike bude do 25 godina. Građani Republike Srpske od sada SMS servisom Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske mogu da izvrše provjeru podataka i dobiju obavještenja iz registra ministarstva o statusu ličnih dokumenata, registraciji vozila, novčanim kaznama i uplatama te kaznenim bodovima. Slanjem SMS poruke na jedinstveni broj 091 110 122 mogu se dobiti podaci o trenutnom statusu lične karte, vozačke dozvole ili putne isprave, odnosno zahtjeva za njihovim izdavanjem, registraciji vozila, pojedinačnim ili svim neplaćenim novčanim kaznama, te pojedinačnom ili ukupnom iznosu kaznenih bodova. Ovaj projekat realizovan je zajedno sa Agencijom za identifikaciju dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine. Moram ovom prilikom da naglasim da i ovo jedan vid i način kako Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske pokušava da spriječi korupciju na svakom mjestu, pa i na mjestu izdavanja ličnih dokumenata, jer evo čim nemate dodira stranka, službenik, imate mogućnost da preko tehničkih uređaja ostvarite neka svoja prava, time se i preventivno djeluje i na smanjenje korupcije u sopstvenim redovima. Direktor IDS Siniša Macan izrazio očekivanje da će značaj ovog servisa prepoznati i kantonalni MUP-ovi. Ovo je praktično jedan od prvih projekata ovog tipa koji omogućava bolju komunikaciju između građana i mi smo već uputili zahtjev, odnosno već smo u završnoj fazi realizacije određenih projekata gdje bi Ministarstvo unutrašnjih poslova mogla da pruže svoje usluge i putem svojih portala.
Građani mogu slati SMS sa ciljem prijave na servis za dobijanje obaveštenja kao i SMS za odjavu sa servisa. Cijena usluge je 10 fininga po poslovnoj poruci, a mogu i da je koriste svi građani bez obzira na mobilni operator čiji su pretplatnici. Kritike Evropskom parlamentu jer je usvojio rezoluciju o lideru radikala Vojislavu Šešelju danas je uputio ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, poručujući na sastanku šefova spoljnih poslova zemalja Zapadnog Balkana da Šešeljeva politika treba da bude osuđena, a ne Srbija. Nakon toga uslijedila je kritika na kritiku. Na Dačićeve riječi oštro su reagovali hrvatski poslanici, rekavši da je Dačić došao u Brisel da dijeli lekcije. Ministar spoljnih poslova Srbije upozorio je da je teško graditi mir i stabilnost u regionu, a da ih je vrlo lako razgraditi i kao primjer naveo rezoluciju o Šešelju. Šef srpske diplomatije je u kontekstu suočavanja sa prošlošću kritikovao Evropski parlament kao i predstavnike Kosova na konferenciji zato što nisu pomenuli neophodnost formiranja posebnog suda za zločine nad Srbima. Glavni ton tu daju hrvatski poslanici imajući u vidu da verovatno postoje i ti unutrašnji politički razlozi, ja sam i rekao da mi smatramo da je ta tema bez potrebe bila na sednici Evropskog parlamenta, zato što jasno je da Srbija nema veze sa puštenjem Šešelja iz Haga, sa druge strane jasno je također da Srbija vodi potpuno suprotnu politiku od politike Šešelja. Apsolutno mi ne želimo da gledamo u tuđe dvorište, mi osuđujemo jednu takvu politiku, ali sa druge strane svako ima svog Šešelja. Dačić je poručio da se Srbija promijenila u odnosu na 90. godine i da je samo prisustvo ministara iz regiona na toj konferenciji dokaz tome. Rekao je i da Srbija nije učestvovala u odluci tribunala da pusti Šešelja, niti je tribunal postavio ikakve uslove. Očigledno je da on nema političku budućnost, ali da vidite, on sada se koristi kao, Šešelj sada koristi kao jedan od razloga za napad na Srbiju. I mislim da je to nešto što zaista nije trebalo međunarodnoj zajednici, odnosno Haškom tribunalu ili ne znam kome ko vodi glavne konce, kad je reč o Haškom tribunalu. Nakon Dačićevog izlaganja na sastanku šefova spoljnih poslova zemalja Zapadnog Balkana uslijedile su oštre reakcije hrvatskih poslanika. Andrej Plenković, inače inicijator rezolucije o Šešelju, rekao je da je odluka tužilaštva tribunala da se Šešelj vrati u pritvor bila ispravna reakcija na rezoluciju Evropskog parlamenta. Hrvatski poslanik Evropskog parlamenta je poručio da se od Srbije očekivalo i da se još uvijek očekuje jasno ograđivanje od Šešeljevog govora mržnje. Plenkoviću se pridružila i poslanica krajnje desnice Ruža Tomašić, koja je optužila Dačića da je arogantan i da je došao u Brisel da dijeli lekcije. Dačić je i na to odgovorio riječima da se ne radi o aroganciji, nego da je samo iznio stavove Srbije o pravnom cirkusu u vezi sa Šešeljem. Niko normalan danas u Srbiji ne podržava Šešelja, rekao je Dačić i pozvao se na riječi šefa misije Evropske unije u Beogradu, Michaela Davenporta, da se Srbija jasno ogradila od Šešelja. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić rekao je tokom posjete Izraelu da oni nisu nekakva uboga sirotinja koja ide po svijetu da joj neko udjeljuje milostinju. Mi smo ozbiljna zemlja koja drži do sebe i koju svi poštuju u svijetu, koju poštuju ovdje u Izraelu, rekao je Vučić. Srpski premijer se jučer sastao sa premijerom i predsjednikom Izraela Benjaminom Netanjahuom i Reuvenom Rivlinom, a danas sa šefom izraelske diplomatije i bivšim predsjednikom Izraela Avigdorom Libermanom i Šimonom Peresom. Premijer je rekao da je sa svojim izraelskim sagovornicima razgovarao o međusobnoj saradnji, ulaganjima Izraela u Srbiju i o tome kako da Srbija na ozbiljni način organizuje domaću poljoprivredu, onako kako su to, kako je rekao, Izraelci uspjeli da urade, pa nemaju ni iskorišten kvadratni metar i pustinsku zemlju su pretvorili u plodnu. Premijer Srbije je rekao da je tokom posjete bilo riječi o većoj zainteresovanosti izraelskih kompanija za privatizaciju srpskih firmi, ne samo u agrokompleksu, već i u mašinskoj industriji i drugim industrijskim oblastima. Novosti nastavljamo lokalnim temama. Priča o porodici Čakarević iz Kožuha kod Oboja, koju smo objavili prije nekoliko dana, potresla je mnoge gledaoce, a odreagovali su i nadležne institucije. Napravljen je iskorak kako bi ovi nesretni ljudi mogli ostvarenjem prava koja im po zakonu pripadaju osjetiti da i o njima neko brine.
85-godišnja Jela Čakarević, koja sa teško bolesnim mentalno oboljelim sinom i nepokretnom kćerkom živi u neljudskim uslovima u trošnoj kući na Trebavi bez dokumenata i ikakvih primanja, konačno će moći ostvariti prava na kakvu takvu pomoć države. Zahvaljujući mjesnoj organizaciji Crvenog krsta iz Kožuha, ova porodica više neće biti dio tamne statistike o broju ljudi koji ne ostvaruju svoja prava zbog formalnosti kakva je posjedovanje lične karte. Čakareviće su danas, osim predstavnika Crvenog krsta, posjetili predstavnici Centra za socijalni rad kao i Agencije za identifikaciona dokumenta kako bi ih fotografisali za lične karte. Zahvaljujući BN televiziji, televiziji kanal 3 pokrenuta jedna opsežna akcija da se riješi ova teška socijalna kategorija društva. Odmah mogu da kažem da je najveća zasluga za ovog kabinet gradonačelnika koji je pokrenuo akciju Samo zajedno i sa Centrom za socijalni rad, a posebno želim da pohvalim ljude iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji su odazvali korektnu poziv da urade svoj posao, da ova napokon porodica dobije munjevitom brzinom dokumenta, ličnu kartu, zdravstvenu knjižicu i odmah ću preko Centra za socijalni rad ostvariti njihova prava koja nije sveduju o zakonu o socijalnoj zaštiti. Jela Čakarević nema drugih riječi osim zahvalnosti prema mjesnoj organizaciji Crvenog krsta zbog pomoći koju im pružaju, ali izražava bojazan i da kućica u kojoj žive neće izdržati zimu. Njemu se najviše zahvaljujem. Kogod me pomaže, zahvaljujem sam, on me najviše. Ojo, Jovane, znamo tega. I šta sad još, ne znam. Kako provodite ove dane? Pa eto, kako? Zima, kiša kad udari, ono sve prokisuje. Da imamo drugu ovakvu prostoriju, proći malo s djecom kad nije. I šta? Šta ću? Moram nuditi sve mi, a kisne da ova strana govna mi sva kisne. Nude mi i brašno poniž mene. Nažalost, priča o Čakarevićima je samo jedna od mnogih koje bi se svakog dana mogle praviti u svakom selu Republike Srpske, a situacija je sve teža, kažu u Crvenom krstu. Danas su Čakarevićima dovezle pakete hrane i nove krevete, a pomagat će im i dalje koliko budu u mogućnosti. Što se tiče države, briga ovim ljudima bi tek trebala početi, iako njihova patnja traje od kada znaju za sebe. Nadamo se da će i lične karte koje će uskoro dobiti barem malo olakšati put ka dostojanstvu ovih napaćenih ljudi sa Čakarevog brda iz Kožuha na Trebavi. Povodom Dana invalidnih lica u prostorijama Saveza slijepih i slabovidih lica u Prijedoru održana je preskonferencija na kojoj su predstavnici ovih udruženja predstavili plan i program za narednu 2015. godinu. Udruženje slijepih i slabovidnih lica u Republici Srpskoj broji preko 2000 članova koji putem 22 lokalne organizacije ostvaruju svoja prava koje im je ova država dužna obezbijediti. To znači pokazuje da je duplo veći oni broj koji su nezaposleni, a koji trenutno aktivno traže posao. Naše su procjene da je još veći broj nego što je 150 nezaposleni, da ima i oni koji nisu obuhvaćeni u ovoj našoj analizi, ali nadamo se da ćemo do kraja ove godine uspjeti da dobijemo pojedinačno jer želimo da obezbedimo individualan pristup rješavanju ovoga problema, da svaki slučaj se posebno razmotri, posebno na lokalnom nivou, da se naše lokalne organizacije i institucije pozabave ovim pitanjem konkretnije i da u procesu zapošljavanja obezbeđivanjem, znači rezervisanih radnih mjesta u izmeni zakonodavstva, odnosno propisa i pravnih akata, dovedemo se u poziciju da lica sa težim stepenom invalidnosti budu u prioritetu. Fond za profesionalnu rehabilitaciju invalida je jedina republička ustanova koja se bavi posredovanjem zapošljavanja invalidnih lica kod poslodavaca. Od početka rada fonda do danas je uz pomoć fonda našlo zaposlenje 1646 invalidnih lica. Mi smatramo da taj broj nije velik, da bi mogao biti veći, međutim, proces zapošljavanja invalidnih lica isključivo zavisi od poslodavaca, odnosno od poslodavaca koji u svojim radnim sredinama imaju mjesta da mogu primiti invalidna lica. U toku ove godine zaposlenje je uz pomoć fonda našlo 147 invalidnih lica. Od tih 147, nažalost, samo su dvoje invalidne lice slijepih. Vjerojatno je razlog što poslodavci
nemaju takva radna mjesta da bi mogli zapustiti ovu kategoriju invalida. Prema novom zakonu danas je moguće i sa 40% invaliditeta da se pojedinci zapošljavaju, što omogućava poslodavcima da se nerealno odnose prema ljudima koji su sa 100% invaliditeta, što ne odgovara Udruženjima slijepih lica Republike Srpske. Prema riječima stručnjaka, preventivno vakcinisanje je najbolja zaštita od sezonskog gripa. Na području Doboja u toku je vakcinacija, ali ipak interesovanje Dobojlija za ovaj vid zaštite od virusa gripa nije zadovoljavajuće. Stručnjaci poručuju da je idealno vrijeme za vakcinaciju protiv sezonskog gripa od početka novembra do prve polovine januara. Prije mjesec dana na području Doboja vakcinacija je počela. Mali je broj Dobojlija koji odlučuju da se na ovaj način zaštite od virusa gripa. Većina njih smatra da nemaju potrebe za ovim vidom imunizacije. Više vjeruju, kako kažu, u liječenje prirodnim lijekovima. Nisam nešto pouzdana u te vakcine. Nisam sigurno da li toliko koriste. Ja se sam dok sam radio u preduzeću, vakcine su redovno, ali više nisam nikad. Potrebno je vakcinu i to dobro poštovati ljekara, ali ja se ne vakcinisim nikako, sam bijeli luk jedim. Jesam dva puta i poslije vakcine dobijem temperaturu i onda sam prekinula. Znaš, poslije vakcine dobijem temperaturu, pa nisam više. Sad ne znam, moguće sad da opet se vakcinišim. Građani Doboja koji se žele vakcinisati protiv sezonskog gripa prema ličnom izboru moraju da izdvoje 21 marku. Nabavljeno je 250, a ostalo je još oko 60 doza komercijalnih vakcina. U higijensko-epidemiološkoj službi u Doboju vjeruju da će i one biti utrošene do kraja decembra. Svake sezone očekujemo ista lica i uglavnom budu potrošene sve vakcine. Idealno vrijeme za vakcinaciju je odmah početak novembra, kada se javljaju samo sporadični slučajevi, znači pojedinačni slučajevi oboljelih, kada se imunitet uspije stvoriti prije masovnije pojave bolesti. Sve fondovske vakcine, njih ukupno 230 doza je potrošeno. Pravo na besplatne vakcine imaju određeni pacijenti. Pacijenti koji su imali operativni zahvat na srcu, na hemodijalizi, oboljeli od karcinoma koji su bili na hemioterapiji, zatim inzulin sensitivni pacijenti, oboljeli od reumatske groznice sa komplikacijama, mišićne distrofije, multipla skleroza. U Dobojskoj higijensko-epidemiološkoj službi kažu da za sada na ovom području nema registrovanih pacijenata sa simptomima gripa. Uglavnom se, kako kažu, javljaju pacijenti sa simptomima viroze kao što su povišena temperatura i promukao glas. Skupština Ujedinjenih nacija 2014. godinu proglasila je godinom malih poljoprivrednih proizvođača. Tim povodom švajcarski Caritas sinoć u Istesliću organizovao izložbu fotografija 6 bosansko-hercegovačkih poljoprivrednih gazdinstava. Caritas Švajcarske već 10 godina realizuje projekte u oblasti razvoja poljoprivredne proizvodnje. S obzirom da je ova godina u Ujedinjenim nacijama upravo posvećena malim farmerima, bio je to povod da se u BiH organizuje serija izložbi fotografija sa ciljem da se ukaže na značaj vrijednosti malih proizvođača. Opština Teslić je naš veoma bitan partner. Opština Teslić je jako aktivna kad se tiče razvoja proizvodnje jagodastog voća. Jedna od aktivnijih regija ili područja uopće u Bosni i Hercegovini. Mi želimo da uspostavimo još tješnju saradnju i sa opštinom, također sa proizvođačima na ovom području. Iz tog razloga smo izabrali opštinu Teslić kao jednu od stanica ove izložbe u Bosni i Hercegovini. U Tesličkoj savjetodavnoj službi za poljoprivredu smatraju da ova izložba ima poseban značaj, jer promoviše savremeni pristup i proizvodnje jagodičastog voća, a ujedno je prilika da poljoprivredni proizvođači na jednom mjestu razmijene svoja iskustva. Promovišemo savremenu tehnologiju proizvodnje u malinarstvu, što se svakako kod nas primjenjuje zahvaljujući poljoprivrednoj stručnoj službi. Na jedan način, na drugi način promovišemo organizovanje poljoprivrednih proizvođača u jagodastom voću na način da se njihova proizvodnja na najkvalitetniji način i najboljim pristupom distribuira, odnosno proda ili realizuje proizvodnja. U Tesliću izložba ostaje otvorena do kraja ove sedmice, poslije čega se premješta u opštine Podrinja.
Pred kraj novosti evo jednog obavještenja. Ljubitelji pozorišta sutra uveče u 19:30 mogu da pogledaju predstavu Istočni anđeo u Prnjavorskom centru za kulturu. Istočni anđeo je univerzalna komedija koja se bavi aktuelnim pitanjima na goruće teme današnjice kroz hipotetičke situacije u kojima su glavni akteri poznate ličnosti srpske istorije. U predstavi nastupaju Ljiljana Stjepanović, Ljiljana Lašić i Stevan Pijale. I za kraj o vremenu, u Republici Srpskoj danas je bilo oblačno, tmurno i maglovito vrijeme tokom većeg dana u slabu kišu. Sutra se očekuje oblačno sa slabom kišom, a prema večeri djelimično razvedravanje. U Srpskoj sutra ujutru i tokom dana biće povremeno oblačno i mjestimično sa slabom kišom, a na istoku i sjeveru tmurno sa maglom i slabom sipećom kišom. Prema kraju dana na jugu i jugoistoku smanjenje oblačnosti, pa će biti i sunčanih intervala, a u noći i u ostalim krajevima suvo uz promjenljivu oblačnost. Vjetar slab, sjeveroistočni, na jugu istočni i jugoistočni slab i do umjeren. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu do 13 stepeni. Najviša dnevna temperatura od 5 do 11, na jugu do 17 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti. Drugo izdanje emitujemo u 22 časa nakon emisije Potez. Prijatno. Minibus sa radnicima rudnika i termoelektrane Gacko sleti u Gračanicu. Još traje potraga za dvojicom radnika. Dodik, odustajanje Moskve od Južnog toka, dramatična vijest. SNSD bliže odluci da ne bude dio vlasti na nivou BiH. Mandatarka Željka Cvijanović započela konsultacije za sastav nove vlade Republike Srpske. Poljoprivrednici prijete tužbama. Dačić, osuđujte Šešelja, ali ne i Srbiju. Svijet, islamisti pogubili radnike kamenoloma u Keniji. Sutra kiša, popodne razvedravanje.